Nastupom rock grupe Van Gogh, koja je nastala pre više od 3 decenije, a svoju popularnost stekla u drugoj polovini 90-ih, započelo je obeležavanje trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova, koja se održava 2. godinu zaredom. Velika čast nam je da smo u Staroj Pazovi, prošli put smo svirali pre 10 godina, sad smo na turneji na kojoj promovišemo album More bez obala i drago mi je da se i Stara Pazova na dan opštine među ovim temperamentnim ljudima našla na listi koncerata u sklopu turneje. Koncert u muzičke grupe koja iza sebe ima 15 albuma prethodio je nastup lokalnih rock muzičara benda Krave na putu, koji su se pre tačno 10 godina okupili ne bili sačuvali rock'n'roll u ovoj sredini. Prestižnije takmičenje koje je bilo u Beogradu u Domu omladine. Demo Master se zvao to takmičenje. To je, najprestižnije takmičenje. Ako smo non stop otvarali, kad god je kulturno leto u Staroj Pazovi, smo otvarali ovako velike koncerte poznatih rock bendova. Drugi dan manifestacije rezervisan je za nastupe lokalnih rock bendova, a u petak 2. avgusta posetioci će imati priliku da uživaju u koncertu Sanje Ilića i Balkanike, muzičara koji sviraju stare instrumente Balkana u kombinaciji sa postavkom rock benda. Istovremeno se održava i festival zanatskog piva, a ljubitelji ovog pića mogu da degustiraju najkvalitetnije i najraznovrsnija piva domaće zanatske proizvodnje. Generalni pokrovitelj pomenute trodnevne manifestacije je opština Stara Pazova.